Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Direkcija granične jedinice kosovske policije donela je odluku o nepriznavanju srpskih pasoša prilikom ulaska građana na teritoriju Kosova i Metohije, saznaje RTS u kosovskoj policiji. Prema odluci granične policije, zabrana ulaska se ne odnosi na osobe koje poseduju ličnu kartu i izvod za decu sa fotografijom. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je povodom zabrane ulaska građanima sa srpskim pasošem da je to najbolji pokazatelj da se u kvazi državi ne zna ko pije, a ko plaća. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je, povodom zabrane ulaska građanima sa srpskim pasošem, da vlasti na Kosovu na sve načine pokušavaju da srpskom stanovništvu na Kosovu i Metohiji otežaju život. Beograd na jesen pokreće diplomatsku akciju u Sjedinjenim američkim državama kako bi tamošnjoj javnosti i zvaničnicima predstavio pravu sliku o stanju na Kosovu i Metohiji, ali i o monstruoznim zločinima koje je nad Srbima na Kosovu i Metohiji počinila teroristička OVK. U Novom Sadu počela je izgradnja stanova za pripadnike snaga bezbednosti, a kamen temeljac položili su predsednica vlade Srbije Ana Brnabić, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, pokrajinski premijer Igor Mirović kao i potpredsednica vlade i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. U prvoj fazi biće izgrađeno 548 stanova u koje će prema najavama pripadnici policije, vojske, BIA i ostali službi bezbednosti početi da se useljavaju krajem 2020. godine. Cena po kojoj će stanove moći da kupe je 500 evra po kvadratu bez PDV-a. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da se na pravi način kruniše sve što se radi prethodnih godina na inicijativu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Drugi okrugli sto predstavnika vlasti i opozicije biće održan 9. avgusta na Fakultetu političkih nauka, a tema je finansiranje izbornih kampanja. Najavili su Fondacija za otvoreno društvo Srbija i Fakultet političkih nauka. Policija intenzivno traga za dve ženske osobe koje su izvršile više krivičnih dela krađa na teritoriji opštine Stara Pazova. Tokom izvršenja pomenutih krivičnih dela, kamere u marketima zabeležili su počinioce. Ukoliko prepoznate osumnjičene, neophodno je da pozovete policijsku stanicu u Staroj Pazovi putem brojeva telefona 022-311-122, zatim 022-311-410 i 022-310-009. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima uhapsili su 18-godišnjeg AG zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo laka telesna povreda. Sumnja se da su AG i jedan 17-godišnjak napali 18-godišnjeg mladića u parku, nakon čega ga je AG drvenom palicom povredio u predelu glave. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu privedenje tužiocu. Protiv maloletnika je podneta krivična prijava za krivično delo nasilničko ponašanje nadležnom tužilaštvu. Pripadnici MUP-a Srbije od 2. avgusta sprovode mere pojačane kontrole nepropisnog korišćenja telefona i drugih uređaja za komunikaciju od strane vozača i tako će biti sve do kraja letnje turističke sezone. Novčanom kaznom od 10.000 dinara biće kažnjen svako ko tokom vožnje nepropisno koristi telefon i druge uređaje za komunikaciju. Skoro 6% vozača u Srbiji čini ovaj prekršaj i telefonira tokom vožnje. Skoro 25.000 vozača u prvoj polovini ove godine sankcionisano je i saobraćaja, što je za 13% više u odnosu na isti period prošle godine. Ne zaboravite da razgovor telefonom tokom vožnje povećava rizik od nastanka saobraćajne nesreće čak 4 puta, dok čitanje i pisanje poruka povećava rizik za čak 8 puta. Najkasnije do petka biće gotovi rezultati laboratorijskih analiza prema kojima će se znati da li se i u Srbiji pojavila smrtonosna bolest životinja, afrička kuga svinja, od koje ne mogu da obole ljudi, piše Politika. Fudbaleri Crvene zvezde remizirali su sinoć u Beogradu sa Kopenhagenom 1-1 u prvoj utakmici trećeg kola kvalifikacije za Ligu šampiona. Crveno-beli će za 7 dana imati težak zadatak na revanšu u Danskoj, ali je isto tako bilo i prošle godine također u istoj rundi za Ligu šampiona, pa su izbacili Spartak iz Trnave. Košarkaška reprezentacija Srbije odigraće večera sa ekipom Finske u Zrenjaninu drugi pripremni meč za svetsko prvenstvo u Kini. Sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren južni na severu severozapadni, najniža temperatura od 16 do 24 stepena, najviša dnevna od 32 do 37 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.